Susrete je otvorio Ivan Đatić, zamenik predsjednika opštine Vrnjačka Banja, koji je rekao da smatra da su ovakvi događaji od izuzetnog značaja i da ih treba više praktikovati, te da je opština Vrnjačka Banja u prethodnom periodu bila u tesnoj saradnji sa privredom i da će tim putem i nastaviti. Smatram da su ovakvi skupovi izuzetno važni, da u narednom periodu treba da ih što češće praktikujemo, jer je evidentno da ne možemo jedni bez drugih. Kada kažem jedni bez drugih, mislim na lokalnu samoupravu i na privrednike koji rade i žive na teritoriji. Opština Vrnjačka Banja je u prethodnom periodu bila u intenzivnoj saradnji. Tako ćemo nastaviti i u narednom periodu. Ova manifestacija ima za cilj pospešivanje umrežavanja privrednih subjekata na regionalnom nivou i uspostavljanje lokalnog lanca vrednosti dobavljača, što je u skladu sa specifičnim ciljevima nacionalne strategije za podršku razvoja malih i srednjih preduzeća, preduzetništva i konkurentnosti. Želeli smo da prvo privrednike iz grupe malih i srednjih preduzeća upoznamo sa određenim programima koje se nude u finansiranju programa od Evropske banke za obnovu i razvoj i onda od Fonda za razvoj Republike Srbije, onda koje usluge mogu dobiti od Privredne komore Srbije, odnosno od tih javnih ovlašćenja. Znači, to je jedan deo ove konferencije. Drugi je da se okupe privrednici iz grupe malih i srednjih preduzeća sa regiona, da se bolje upoznaju šta kome može ponuditi. Dešavalo nam se da jedan privrednik svoje proizvode ili poluproizvod proda i van zemlje i na severu naše zemlje, a da isti taj proizvod naš privrednik koji radi doradu kupi od kupca kojem je prodao naš proizvođač. Tako da smo sa celog područja komore pokušali da one koji su zainteresovani baš za ta preduzeća dovedemo da im oni na licu mesta prezentuju proizvode. Pozivu se odazvalo 16 od 20 pozvanih preduzeća, što je prema oceni organizatora solidan odziv. Privrednim susretima prisustvovala je i privredna delegacija područne privredne komore Trebinje, koja pokriva grad Trebinje i 8 opština. Svaki susret ovoga tipa očekujemo naravno da bude nekih novih kontakata, nekih novih poslova međusobnih, a sve u cilju da se neki proizvod ili neki profit koji pravimo proširi na veći broj firmi i ljudi. Mislim da su ovi skupovi jako interesantni i dobri za privredu Vrnjačke Banje za ovaj region. Drago mi je što su pozvali i naše prijatelje iz Hercegovine, konkretno iz Trebinja. Mislim da je to dobro da naše veze učvrstimo, da proširimo naša znanja, poznanstva. Moj zadatak je za ovaj period, treća godina kako vodim odbor, da uvedemo malo neku prosto povezivanje da bude čvršće i da zajedničkim snagama probamo da pomognemo i našim gradovima i državi. Skup je podržao i Telekom Srbija, koji je prisutnima predstavio najsavremenije rešenja iz oblasti ICT-a, takozvanu cloud uslugu. Cloud usluga je nešto najsavremenije što se danas pojavljuje na tržištu i idealno je za brzu implementaciju, brzu primjenu u vreme kada se recimo tržište jako brzo menja i pogotovo je pogodno za mala i srednja preduzeća jer ne postoje inicijalni troškovi implementacije i sama usluga se plaća upravo onoliko koliko se koristi. Dvodnevni poslovni susreti završeni su danas okruglim stolom na temu značaj udruživanja za razvoj preduzetništva, nakon čega je priređen koktel i prigodan kulturno-umetnički program.